Humanitarna akcija Za osmeh više rezultirala je prikupljenjem 110 kg slatkiša za decu u dnevnom centru Alternativa. Paketići su prikupljeni u toku finalnog dana zimskog turnira u malom fudbalu. Volonteri Crvenog krsta Zrenjanin direktno su učestvovali u ovoj akciji. Veliku zahvalnost u Crvenom krstu upućujemo svim našim sugrađanima koji su se stvarno u velikom broju odazvali i doneli slatkiše kako smo ih i pozvali. To su naravno učestvovali i sami organizatori, i sami učesnici. Moram da pohvalim žandarmeriju koja je zaista donela veliku količinu slatkiša. Danas smo sa tim slatkišima evo ovdje u dnevnom centru Alternativa kod naših malih, ali sada već starih i jako dragih drugara. A iskreno se nadamo da ćemo osim slatkišima i današnji malim druženjem uspeti da mi izmamimo koji osmeh. Preko 60 ekipa i 600 učesnika turnira. Krajnji rezultat – dečiji osmeh. Nama je jako važno da kroz velike manifestacije uvek imamo tu dozu humanosti i da ovakvim načinom promovišemo i podstičemo humanost kao jednu od osnovnih vrednosti u našem društvu. Grad Zrenjanin je uvek tu da podrži ovakve akcije, posebno podržimo ovakve akcije kroz sport, a svima nam je poznato i svima nam je jasno koliko sport utiče na stvaranje pravih vrednosti. Dnevni centar za decu i omladinu sa invaliditetom Alternativa obezbeđuje dnevni boravak ovim mališanima i kroz međusobnu interakciju i odnose sa širim društvenim okruženjem obezbeđuje im neophodnu socijalizaciju.